najzad na kraju ove godine, 2022. imamo ponovno izložbu Hrvatskog društva likovnih umjetnika, godišnju izložbu, tradicionalnu godišnju izložbu. Prije svega u ovom trenutku bih najprije zahvalio svim autorima koji su se odazvali pozivu za godišnju izložbu. Nadalje i čestitam dobitnicima, a između ostalog bih zahvalio i gradu Rijeci, Primorsko-goranskoj županiji i Ministarstvu kulture Hrvatske koje nas zapravo prati sve ove godine, ali prvenstveno gradu Rijeci i Primorsko-goranskoj županiji, napose gradu Rijeci koje nas financijski potpomaže svih ovih godina, 76 godina i velika zahvala njima. Pa evo, na kraju bih svim članovima Hrvatskog društva likovnih umjetnika Rijeka i svim stanovnicima Republike Hrvatske, a i svijeta, čestitao Božić i sretnu Novu godinu. Kraj godine je, rezimiramo vrijeme iza nas i imamo nekakva nadanja za vrijeme ispred nas. Čini mi se da, bez obzira što se većina ljudi na ovaj ili onaj način ili žali ili strahuje, što od sadašnjosti, što od budućnosti, što od rata, što od krize, što od svega, meni se zapravo čini, i ne mislim da je to neki moj unutarnji optimizam, nego dolazi izvana, da se ljudima radi, da se ljudima pokazuju njihovi radovi, pritom mislim i na vašu izložbu, i na vaše članove, i na izložbe koje su se dešavale ovih dana u nekim, ajmo reći, srodnim žanrovima, poput fotografije. Osjećam neki optimizam, to me veseli, zato što niti smo mi sredina pretjerano sklona optimizmu, niti, kao što sam rekao, ovo vrijeme koje se dešava nije toliko optimistično, ali možda je upravo to da kad na muci se poznaju junaci, recimo da su svi ovi vaši kolege koji danas izlažu neka vrsta junaka. Mislim da ima puno stvaranja, mislim da se ljudi izražavaju i da je i pred gradom i pred HDLU-om i pred nama zajedno, koji mislim da super surađujemo, lijepa 23. godina. I koristim priliku da svima zaželim sretan Božić i sretnu Novu godinu i da budemo dobri druge godine. Galerija Kortil i Hrvatski kulturni dom na Sušaku još su prošle godine započeli suradnju sa Hrvatskim društvom likovnih umjetnika, tako da su prvo nagrađene od strane programskog savjeta Galerije Kortil bile Sanja Ipšić-Randić i Melita Sorola-Staničić. A ove godine, osim što smo dodijelili i tu nagradu, pa imamo dvojicu autora koji ćemo predstaviti u idućoj godini, podijelili smo zapravo i prostor galerije, tako da je godišnja izložba Hrvatskog društva likovnih umjetnika iz Rijeke prikazana u njihovoj galeriji i jednako tako u galeriji Kortil. Evo, ovom prilikom čestitam svima Božić i želim uspješnu 23. godinu s nadom da ćemo se družiti kako scenski ovdje u HKD-u, tako naravno i u likovnim programima u galeriji Kortil. Pa prvi rad, takav sličan, sam radila za Extempore Grožnjan, bila je tema Istra, a vinske mušice i Istra su idu jedno s drugo. Rađenje tehnikom kolaža, od recikliranog papira, crtane su mušice, pigmentiran papir i ljepljen na platno. Rad je nastao kao nusprodukt jednog drugog rada koji je izrađen od čistog paus papira sa crtežom. Tako da je putem tog rada je nastao i ovaj rad. Nekako ideja je jedno drugo povukla. Ja bih rekla da je to nekakva kombinirana tehnika paus papira, izrezivanja oblika unutar samih papira, te korištenje nekakvog tradicionalnog medija kao što je crtež. I tu je nekakva poveznica koja mene, mislim, već neko dulje vrijeme prati, ptičice plus nekakvi krugovi. Pa izabrala sam rode zato jer mi nekako one i same po sebi, ali kao ptice imaju nekakvu simboliku slobode i nekakvog prostranstva i nečeg gdje nismo sami zatvoreni u nekakve zidove i u nešto što nas potlačuje, nego nas jednostavno otvara prema nečem, tako da tu vidim nekakav, vjerojatno moj unutarnju potrebu za nekakvom slobodom i za širenjem u daljnje sfere. Tehnika je drvo uz nešto boje, budući da
Ja često koristim patinu kao način nekakvog konačnog oblikovanja. Budući da je ovaj ciklus vrijeme može čekati, nastao zapravo kao crtež prije dosta godina, onda sam i ovaj ciklus naslovio isto tako, iako nema toliko dodirnih točaka sa crtežom u smislu neke opisnosti. Međutim, pokazala se potreba da ipak bude taj slikarski dodatak. Ne? A priča je sasvim slučajna, ako možemo tako nazvati. Svi ti komadi, ima ih još, naravno ovdje su samo 3, su zapravo nađeni, pronađeni na Svetom Kuzmu. Pokojni Tomislav Pavletić, nažalost, voditelj dugogodišnje kiparske radionice Sveti Kuzam, je, pretpostavljam, čistio dio svog vrta i zapravo skupio dosta tih drvenih komada koje on se htio toga riješiti. Međutim, ja sam u toj hrpi prepoznao očito moj oblik, dugo nošen i kroz crteže i kroz razmišljanja i na taj način kasnije uz vrlo minimalnu obradu, uz dodatak boje, se to dogodilo.